U petak Srbija će biti pod uticajem ove oblačnosti koje stiže sa jugozapada. Na planinama i u brdima iznad 500 metara nadmorske visine čitavog dana provejavaće sneg, dok se u nižim krajevima očekuju mešane padavine. U severnim i zapadnim biće to i susnežice i kiša i sneg, dok će na istoku i jugu, usled prisustva ipak nešto toplije vazdušne mase, tamo je temperatura više 2-3 stepena, biti uslova uglavnom samo za kišu. 27. novembra, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, biće oblačno i hladno mestimično s kišom, susnežicom i snegom. Ponegde i u nižim predelima stvaranje manjeg snežnog pokrivača. Jutarnja temperatura od -1 do 2 stepena, najviša dnevna od 3 do 6 stepeni.